Pukovnik Slaviša Golubović je naš gost, pukovnik u Ministarstvu odbrane. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Predstavljamo knjigu Pad noćnog sokola. Dobro jutro vama, hvala na rečima dobrodošlice i drago mi je što sam gostio u tajnim programima kod vas. Koliko je prošlo vremena od izdavanja knjige koja je vrlo primećena i kako ste uopšte došli na ideju za ovakvu knjigu? Znam da ste to uradili uz pomoć vaših kolega, slušali ste njihove ispovesti koje su evo u knjizi koja je rado čitana. To je obaranje famoznog nevidljo F-117, o tome je bio dosta govora, snimljeno su i filmovi, nekoliko knjiga. Šta ova knjiga objašnjava što nema nikada? Najprej da odgovorim vašoj koleginici. Znači, knjiga je izašla 27. oktobra 2017. godine na sajmu knjiga u Beogradu. Znači, proteklo je tada 2,5 godine, u stvari nepune 2 godine, a rađena je unazad nekih 3 do 5 godina. 5 godina ukupna, 3 godine intenzivno. Sadrži veliki broj intervjua i razgovora svih pripadnika jedinice. Ponavljam, svih pripadnika jedinice, to je značajno. I jedan kuriozitet, unutra je i moj intervju sa pilotom oborenog aviona F-117. Vi ste već najavili da je to knjiga o obaranju aviona F-117. Evo vidimo snimak, evo na Buđanovcima. Ja ću malu dopunu jednu da... To je samo jedan deo knjige opisuje obaranje aviona F-117. Ja sam pripadnik 3. raketnog diviziona 250. raketne brigade koja je upravo oborila taj avion F-117. Međutim, u knjizi je ravnopravno opisano i obaranje aviona F-16 koji smo također mi oborili. Oko toga je imale domice jer NATO pak to nije priznao. Ko nije priznao? Koji avion? Sad ću da vam kažem. Ne. Imamo neki treći slučaj koji on još uvijek nije priznao. Šta je priznato osim nevidljivo? Priznati avion F-16. Imate ih obojica, njihovi delovi se danas nalaze u Muzeju vazduhoplovstva u Sočinu. Znači, to je nedvosmisleno. Imate u knjizi opisano da je Kenneth Bacon već sutradan priznao da je nad teritorijom tada Savezne Republike Jugoslavije oboren avion F-16, naravno pokušavajući da to umekša i da nađe mnogo... Šta je ovo od nevidljivog? Ovo što trenutno vidite, to su oprema koja je nađena ne od nevidljivog, nego aviona F-16 upravo u Nakučanima. To su padobran, njegov pribor za preživljavanje, lampa, pribor za zadimljavanje, njegova kaciga, vidite. To je sve sutra dan, odmah ujutru. On je izvučen negde oko 4 sata i 20 minuta, a već vidite tokom prepodneva su pokupljeni delovi. To je upravo mesto koje vidite gde je avion pao u jednoj šumi, sela zaselak Marjanović i sela Nakučan, jedno 150 metara iza kuća. I on je tada, znači tu je srušio, zapalio i to su njegovi delovi. Posle NATO bombardovanja general Spasojević Smiljanić je izašao na neku proslavu i rekao da je oboreno na 10-tine aviona. Sad tu se računalo i bespilotne letilice i neki avioni su pogođeni pa su sleteli da li u Tuzlu, da li u Skoplje. Oko toga je bilo dosta nedoumica, a NATO je bio nepopustljiv u priznavanju šta je oboren. Je utvrđeno uopšte šta je oboren? Ja ću da vam kažem, konačni i tačni podaci nema, ali ja vam mogu reći približne stvari. Ali moram pre toga nešto da vam ukažem, a to je nešto što se zove propaganda. Propaganda je deo ratovanja, naročito pre početka rata, a i tokom samog rata i na to zaraćene strane imaju pravo. I to smo činili mi. I od kako je rata, jedni druge ubeđuju da su mu naneli mnogo veće gubitke nego što to u stvari jeste. Tako je bilo i ovaj put. Ja ne zameram svima onima koji su tu propagandu plasirali tokom rata, pa smo mi imali, ako ste pratili tada na oskudnom internetu, imali smo podatke da je svakog dana 1 ili 2 aviona oboreno, pomnožite to sa 78. Po nekim izveštajima mi smo oborili preko 170 aviona. Negde kad se rat završi u nekakvim našim vojnim analizama figurirali su podaci od oko 60 i nešto. Ali mi moramo da razjasnimo neku stvar. Šta je to gađan avion, šta je to pogođen, šta je oštećen, šta je oboren avion. Moj stav je da u tim trenucima rata možemo koristiti raznorazne podatke koje nama mogu ići u prilog. Međutim, kad prođe neko vreme, pa prođe baš i ovoliko godina kao što je već skoro 20, onda moramo biti ozbiljni ponajpre zbog sebe. Zato što ako precenimo sebe, onda ćemo sljedeći put udariti glavom o zid. Ako podcenimo neprijatelja, opet ni to nam ne valja. Protivvazdušna odbrana Republike Srpske često kaže mi smo ipak oborili 5 NATO aviona, a vi u Srbiji samo jedan. Nije tačno. Dakle, uvek u svim razgovorima na ovu temu ključno pitanje koliko smo to mi aviona oborili. To je, ja moram da vas razočaram i nas i sebe, to je da kako manje od podataka koje se pojavljuju u javnosti. Nije nikako 60, nije nikako 160, taj broj je mali. Ja ću reći nekoliko. To je naravno nedovoljno, ali to je stvarno i realno stanje. Znate, Srbija je izuzetno mala, odnosno tadašnja Savezna Republika Jugoslavija je izuzetno mala zemlja, mala teritorija. Svaki avion koji je pao na našu teritoriju, neki seljak bi morao da ga nađe u svoje njivi, u svojoj šumi i naravno da bi tadašnji direktor muzeja, potpukovnik Voja Stojanović sa svojim Čedom Janićem koji je pokojni, došao do to mesto, uzeo taj deo i stavio kao eksponat u muzeju Surčina. Ja sam pravio jednu emisiju razgovora sa našim pilotima koji su kao kamikaze uzletali u našim često rashodovanim avionima. Herojski su se borili, padali su, pogađani su i pričali su scene gdje oni padnu negdje u centralnoj Srbiji, gdje seljaci jure sa vilama, misle da su NATO piloti, da su se pretvarali da znaju naš jezik. Jedva su živu glavu sačuvali. Čak se i oni računaju u oborene avione. Gospodine Mariću, ja mogu ispričati jednu anegdotu kako je prošao jedan naš pripadnik vojne policije kad su ga seljaci zarobili. Ali samo da se vratim kratko na ovaj broj oborenih aviona. Definitivno, ono što mi trenutno imamo, to imamo u Sočinu 2 aviona. Moramo znati. Znači F-16 i F-117, znaš, to je isti divizion oborio. Moramo znati da je bilo dosta gađanja, lansiranja. Bilo je dosta pogodaka, odnosno oštećenih aviona. Ako na avionu ne oštetite vitalni deo, on može da nastavi da leti. Možda u nekom trenutku će pasti van teritorije Savezne Republike Jugoslavije tada. Možda će uspešno sletati na neki aerodroma. Bilo je onih koji nisu uspešno sletali nego su pali. Mi taj broj konačni danas nemamo. Ja sam zato rekao da je taj broj od nekoliko aviona koji su oboreni i pali. Usudio bih se prema mojim procenama i dugogodišnjim istraživanjima da je taj broj manji od 15. A broj pogođenih i oštećenih aviona, taj podatak je manje dostupan i to bi verovatno protivnička strana bolje podatke mogla da da o tome. Ali definitivno nismo mi njima srušili jedan F-117 i F-16. Oni su u manjku za 2 aviona F-117, za manjak još nekih aviona. Imamo snimak aviona A-10 koji je sletao u Skoplju sa oštećenim motorom. Imamo još nekih snimaka sa naše teritorije gdje su ti avioni pali. Ali budimo realni, mi raketaši tražimo korpus delikt. Znači imamo li parče aviona, taj avion je pao. I to je tako. Ovo je uzbudljiva i dramatična priča. Ali rat podrazumeva i razne zabude, nedomice. I kakav je to bio skandal sa seljacima i pripadnicima vojne? Vidite, taj avion F-117 borili smo 4. večeri rata na opšte iznenađenje i naše i ovih protivničke strane. Pa jedan kuriozitet, reći ću vam da spasilački tim za spasavanje pilota tog aviona uopšte nigde nije bio na Balkanu. Ja u šali na predavanjima i razgovorima o tome kažem da smo im spasilački tim digli iz pidžame, iz Brindizija. Vi nećete verovati da su oni iz Brindizija poletali, prešli preko Jadrana i došli da spasavaju pilota. Njihova akcija spasavanja trajala je 7 sati i 40 minuta. Ali opet sa naše strane, jedinica zadužena za uviđaj na toj lokaciji, izvršila je uviđaj te noći, uviđaj je završen, pilot je evakuisan od njegovog spasilačkog tima u 4 sata i 20 minuta, ujutro znači 7 sati i 40 minuta nakon pada. Kad je svanulo, naše jedinice vojne policije su krenule frontalno pretres terena onako kako to njihova taktika upotrebe predviđa. Kupili su delove od ostataka pilota, jedan od ljudi koji upravo se nalazi u toj knjizi, kriminalistički tehničar, naišao je na naduvani čamac, ispod njega je bila karta, pored njega prsluk, kaciga i on je ono šta je mogao da ponese, on je poneo sa sobom. Pa je poneo taj prsluk, poneo je kacigu i krenuo dalje. Svi su oni tako frontalno išli, on je izašao na autoput, malo da stresano blato od njive koje je sa sobom pokupio i u jednom trenutku su iz žbuna izašla jedna grupa lovaca iz sela Kraljevci. Naravno, lovci ko lovci u malo pripitom stanju, odmah su digli puške i hoće da ga zarobe. Onda je on rekao, ne, pa ja sam vaš, ne, nisi ti naš, ti si pilot. Ma nisam pilot, vidite da govorim srpskim jezikom. Ma to su tebe Amerikanci naučili da govoriš. Ali vidite, nosim našu uniformu. Ma obukli su te, nosiš uniformu. Aman ljudi, u vašem selu se nalazi moj kum Stojan. A i to su ti rekli da u selu ima kum Stojan. Ne mogu da se dogovore. Dakle, kaže, dajte mi vašu vojnu legitimaciju, jedan od njih. A sve vreme lovci drže one puške i tako u trenutku da mogu da opale prema njemu i da ga povrede. On vadi vojnu legitimaciju i ko za vraga ima vojnu legitimaciju bivše SFRJ, jer nije uspeo da zameni za to. I onda jedan od tih lovaca kaže, rođače, nisi ti taj, ti si pilot i gotovo, kraj. Onda je on, naravno, imao je kalašnjikov sa sebe, uzeo svoj radio uređaj i pozvao kolege koji su bili 500-600 metara s leve i s desne strane. Oni su mislili da je on taj oboreni NATO... Oni su naravno mislili, jer on nosi kacigu, nosi prstok. Niko nije znao u tom trenutku da li je pilot evakuisan. On je evakuisan... Kako je moguće da je ta služba za evakuaciju američkog pilota prošla neopaženo preko Drine, da je izvadila pilota, spasla? Šta je on tebi rekao? Vraćam se nazad na ono, budimo realni. Dakle, to je bio 4. dan rata. Priznajte, i mi priznajemo i oni, da nismo baš snašli najbolje. Drugo, oni su planirali da taj rat završe za 3-4 dana. Znači, sve objekte infrastrukture, jedinice PVO, oni su mislili da će Srbiju i da će Srbija kapitulirati. Ako koristimo taj izraz umlatiti, upravo to. Međutim, oni su naišli na opšte iznenađenje. Vrhunac tog iznenađenja je obaranje nekog aviona za koji oni nisu sanjali da to može neko da vidi ovdje, a ne da ga obori. Milijarde dolara su uložene u projekat Nevidi. Ja ću vam mogu reći, tada kad je on oboren, on je koštao oko $45 miliona. Ali nije cena u pitanju, znate. Čekaj, da li je istina da poslije obaranja nevidljivog više on nije se ni proizvodio? Sad ću da vam kažem sve. Nije u pitanju cena na komad jednog aviona koji je oboren. 45 miliona, pa mi smo im oborili F-16 pa nikom ništa. Koliko košta F-16? Nemam taj tačan podatak, dozvolite, završim i sa vam. A košta možda 100 miliona? Pa ko, pretpostavljam, ajte, da ne baratam. Ali šta hoću da vam kažem? Nije u pitanju avion, nego koncept. Znate, celom svetu objašnjavate da imate avion koji je radarski nevidljiv i tamo neki zločesti Srbi se pojave, otkriju ga, a što su ga otkrili, nego ga i obore. I onda odjednom moramo da idemo u akciju spasavanja pilota. I to je za njih bilo iznenađenje. Zato je to sve u početku tako loše išlo. A pitanje, da li on prestao da se proizvodi? On je u startu proizveden 64 komada, pri čemu su 5 služile za testiranje proizvođaču, 5 RV-u, ostalo im je 54 komada. Naknadno više nijedan avion nisu proizvodili i koristili se ga upravnim dejstvima u Pustinjskoj, Oluji i ko zna još gde, da bi kod nas bilo neki vrhunac upotrebe, međutim tu su neslavno završili. I on je trajao do 2008. godine aprila kada je povučen iz upotrebe. Ja sam u knjizi napisao da odgovorno tvrdim da je rano povlačenje tog aviona iz borbene upotrebe u stvari posljedica samo obaranja tog aviona na našem prostoru. Praktično obaranjem F-117 nevidljivog u Srbije, dokaz da on nije nevidljiv, da je provaljen. Imam konstataciju i za to. Dakle, šta smo mi u stvari pokazali kao jedna zemlja koja... Srušen je mit. Tako je, pa mi smo srušili mit. Šta se pokazalo? Pokazalo se da svaka odlučna zemlja može da se suprotstavi neprijatelju. Da se svaki avion može oboriti i da nema nevidljivih aviona. Pa to je iluzija. Na daljinama na kojima smo mi njega gađali, on je mogao da bude od stakla, plastike, on je morao biti viđen i oboran. Pa eto, mi smo to uradili. I da vas pitam, s obzirom na to da je ovo predstavljeno i dramatično i uzbudljivo, vi niste pisac, vi ste slušali ispovesti, ali ovo ste preneli na pravi način. Kako ste uspeli? Dozvolite, znači ja nisam pisac i nikad nisam pisao knjige. Ja sam autor u stvari jednog dela u kojem su učestvovali skoro svi pripadnici jedinice. Ja sam došao na ideju da taj događaj. Vi, gospodine Mariću, odlično znate da se o tome pričalo i ovako i onako, da su neke stvari neslavno završavale, ali ja sam... Čak na sudu se... Pa vi ste tamo bili između Zoltana, Danija i njegovog zamjenika. To su besmislice. Znate, mi Srbi smo stručnjaci da ne pravimo tako veliki uspeh, a onda se pojave neka dvojica koja ja sam ovo. To je bio jedan od motiva. 99% ostalih ljudi u jedinici su, da kažem, normalni. I onda sam ja rekao, ljudi, hajte da mi to napišemo onako kako se to stvarno desilo. Nemojte da puštamo da to rade ili neodgovorni novinari ili oni među nama koji su neodgovorni pa pišu nekakve svoje priče u kojem na prvo mjesto stavljaju samog sebe. Onda sam ja okupio sve naše ljude i zamolio ih da pričamo na tu temu, jedan na jedan, ne u okruglom stolu. Ali sam rekao, gospodo, sve ovo što napišem, morat ćete staviti svoj potpis. Vi ako otvorite tu knjigu, na osnovu kazivanja, na kraju kazivanja svakog od tih ljudi vidjet ćete njegov potpis. Ja sam to skenirao i stavio. I to ima karakter istorijskog dokumenta. I zbog toga ja nemam nikakvu bojazan da li je to tako ili nije. 40-ak intervjua u koje ljudi svojim potpisom garantuju. Šta mi je rekao pilot nevidljivog? Postavite pitanje konkretnije pa ću vam reći. Pa pilot nevidljivo kad je došao ovde. Je ga primio neko od naših institucija? Ne, on nije primljen. Ja sam njega primio van institucionalno, tako reći, odnosno privatno, jer ovaj projekat je bio moj privatni projekat koji sam ja kasnije ponudio Ministarstvo odbrane i Ministarstvo odbrane to izdalo. Ja sam sa njim imao profesionalni, korektan razgovor, bez imalo simpatije i emocija. On je za mene neprijateljski vojnik, ali profesionalac. Našao je svoje mesto u toj knjizi jer je meni prosto trebala za kvalitetan opis događaja vizura i odozgo. Jer svi mi koji smo odozdo pisali smo... To je jedna strana. To je jedna strana. Znači, meni je trebala njegova vizura. On vrlo respektuje naše snage, PVO, i on kaže, recimo, ja sam tog jutra imao predosećaj da ću ja ili neko od mojih kolega biti pogođeni. On je leteo prve večeri rata, druge i četvrte. E to jutro kad je poleteo, imao je nekakav čudan predosećaj i on je krenuo maršrutom, u knjizi je to opisano, kuda je došao sa severoistočne strane Beograda, ispalio dve bombe na jedan objekat u blizini Beograda, osmotrio rezultate, shvatio da je postigao cilj i, što bi rekli, sretno krenuo kući. Na putu ka kući, ka nazad Mađarskoj, gdje je trebalo da se tankira, presrela ga je ekipa na čelu sa pukovnikom Zoltanom i drugim pripadnicima jedinice. Otkriven je, lansirana raketa i on je pao. Evo, govori se o tom konceptu rakete Neva. To je stari jedan ruski sistem koji je modifikovan ovdje u Srbiji. I prvo iz nevidljivog nisu mogli da otkriju zračenje tog sistema i da zato je to obrano, zašto je stari sistem, da su imali nove sisteme možda ne bi... Ja moram da razbijem neke stereotipe koje i vi novinari i naši čitaoci i oni koji se ne bave politikom, proučavanjem toga. Ja sam se pozabavio zaista time. Neva je stari, sovjetski, da kažem, sistem projektovan 60. godina. Evo, sad je upotrebljena u Siriji. Naravno, vidite da puca. Evo, sad je obarala Tomahawke. Da li je ili nije baš ona, ali u upotrebi je i može, to je oružje ubitačno. Naravno, sa svim svojim slabostima i manama, ljudi koji koriste raketni sistem, odnosno jedinice, su u inferiornom položaju zbog dometa, zbog načina zračenja. Ali ja sam ovdje još jednu stvar naveo koja je vrlo, vrlo značajna. Pilot je leteo, što bi rekli, peglao vazduh na visini od 6000 km. Mi smo ga otkrili, zračili, ono što bi u žargonu rekli nišanskim radarom. On uopšte nije reagovao, znate. Pilot F-16, kad ga ozračite nišanskim radarom, on odmah dobija signalizaciju. I gađa i pogađa. Beži. On beži. Sklanja se iz dometa tih raketnih jedinica. Šta je ovaj uradio? Mi smo ga jednom ozračili, pokušali da pređemo na praćenje, nije nam uspelo. On je i dalje nastavio da leti na visini 6000 metara, kursom koji je zauzeo. Prekinuli smo par sekundi, ponovili smo postupak. On i dalje potpuno ide ravno kao da se ništa ne dešava. Treći put ga ozračamo, lansiramo raketu i on kaže, u tom trenutku bacam pogled na desno i kroz prozor njegove pilotske kabine vidi dve vatrene kugle koje mu se približavaju. On kaže, znao sam da mi nema spasa, jedino što je mogao to je dao je manevar visinom na gore. Krenuo je gore u smislu da pobegne, međutim njegova brzina je podzvučna, a raketa leti 2,5 puta brže od njega. On je znao da će ona da ga stigne, imao je neku nadu da će možda da bude promašan, međutim, raketa je ubitačna, eksplodirala je, presekla mu je levo krilo, ono je otpalo, on se okrenuo na glavačke, jedva se katapultirao, iskočio napolje, avion je počeo da pada i pao je. Evo, za kraj da pitamo, postoji mit o S-300, sad dobro, sad postoji S-400, 500, radi se o protivvazdušnom sistemu koji su nam Rusi obećavali u vreme NATO bombardovanja. Da smo imali S-300 prvo, da li bi pogodili više aviona ili možda ne bi bili ni bombardovani. Kažu da ne bombarduju zemlje koje imaju S-300. Pa ja mislim da taj podatak nije tačan. Ovo što sad možemo da pričamo sve o domenu pretpostavki. Znate, mi svi kada govorimo o sistemu S-300, mi se zavežemo za S-300. protivvazdušnu odbranu ili sistem PVO jedne države čini upravo sistem u kojem su jedinice i lovačke avijacije, jedinice vojin i raketni sistemi određenih dometa. Ako vi imate samo S-300, a nemate čime da ga zaštitite, onda ste džabe dali novac i rizikujete da mnogo toga izgubite. Znači, stvaranje sistema je ozbiljna stvar. Da li bi bili napadnuti? Ja tvrdim da bi. Samo možda drugačijom taktikom od strane neprijatelja i drugo, bili bi iznuravali više sa distance. Kao što vi ste imali sada u Siriji, avioni NATO-a nisu ulazili u vazdušni prostor, nego su lansirali krstareće rakete. Tako da je PVO Sirije mogla da dejstvuje samo po krstarećim raketama, a njihovi raketni sistemi mogli su da zrače onoliko koliko im je bilo potrebno. A da li je S-300 oborio makar jedan avion? Ja nemam taj podatak i ne mogu da vam kažem. Nema ga niko? Ne, ja ne bih voleo da budem neozbiljan. Ako budem nekad imao taj podatak, ja ću vam reći. Verujem da je oborio na nekom poligonu. Hvala najviše na gostovanju u našem jutarnjem programu, a sada je vreme za vest.